Na samom početku dnevnika, vest koju smo upravo dobili. Član predsjedništva BiH Milorad Dodik danas je boravio u privatnoj rezidenciji u objektu gdje je smešten američki ambasador u BiH u Sarajevu. Dok član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik ovih dana satanizuje sve one koji, kako on kaže, imaju kontakte s američkim diplomatama, on je danas boravio i to u privatnoj rezidenciji u objektu gdje je smešten američki ambasador u Bosni i Hercegovini u Sarajevu. Kako saznajemo, Dodik se u rezidenciji ambasadora Erika Nelsona zadržao oko jedan čas, a kamera BN televizije ga je uslikala kada je izlazio. Šta je bio razlog ove privatne Dodikove posjete Nelsonu nije poznato. Da li Dodik privatnim posjetama američkom diplomati u BiH pokušava da se spasi i da li je dao neko obećanje, ostaje da se vidi. Po svemu sudeći, Dodik pokušava, kao što je to i u ranijim slučajevima govorio, da američke diplomate ubedi da se šalio kada je govorio da su oni neprijatelji Republike Srpske i da će on vratiti otete nadležnosti Republike Srpske sa nivoa Bosne i Hercegovine.